Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Srbija i Kuba potpisale su sporazum o saradnji u oblasti lekova i medicinskih sredstava. U ime vlade Srbije sporazum je u Havani potpisao ministar zdravlja Zlatibor Lončar, saopštila je vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Sporazumom dveju zemalja predviđeno je uspostavljanje sveobuhvatnih zdravstvenih programa za lečenje hroničnih degenerativnih bolesti poput raka i dijabetesa, koji će obuhvatiti transfer postupaka povezanih sa tretmanom ovih bolesti. Lončar je istakao tom prilikom da sporazumom treba da se uredi oblast snabdevanja biofarmaceutskim proizvodima, medicinskim sredstvima i reagensima za dobrobit pacijenata u Republici Srbiji, kao i da se doprinese napretku u oblasti biotehnologije u Republici Srbiji. Sporazum je potpisan na period od 5 godina sa mogućnošću produžetka. Srbija će do 2020. godine dostići kriterijume Maastrichta koji predviđaju da javni dug ne prelazi 60% bruto domaćeg proizvoda, izjavio je ministar finansija Dušan Vujović, predstavljajući program ekonomskih reformi 2018-2020. Cilj programa je očuvanje fiskalne stabilnosti, intenziviranje strukturnih reformi i smanjenje javnog duga. Očekuje se da se u srednjoročnom periodu deficit stabilizuje na 0,5% bruto domaćeg proizvoda i time se javne finansije u potpunosti vraćaju na održivu putanju, a u javni dug smanjuje se na 56,3% BDP-a, rekao je Vujović u Skupštini Srbije na zajedničkoj sednici Odbora za evropske integracije i Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Predviđeno je i dostizanje privrednog rasta od 3,5% u 2018. i do 2020. rasta od 4%. Vujović je rekao da se očekuje i završetak procesa restrukturiranja, što će dovesti do održivog nivoa rashodne strane budžeta. Pokrajinski štab za vanredne situacije na današnjoj redovnoj sednici doneo je odluku o pokretanju postupka izrade dva strateška dokumenta integralne zaštite od elementarnih nepogoda za nivo autonomne pokrajine Vojvodine, čije donošenje proističe iz zakona o vanrednim situacijama. To su procjena ugroženosti, dokument kojim se identifikuju izvori i oblici ugroženosti i definišu preventivne i druge mere u cilju spasavanja života i zdravlja ljudi i imovine, kao i plan zaštite i spasavanja na osnovu kojeg se organizuju nosioci konkretnih zadataka. Pokrajinski štab za vanredne situacije danas je konstatovao da su na pokrajinskom nivou izvršene pripreme za rad u zimskom periodu koji može da izazove vanredne događaje zbog elementarnih nepogoda. Fiskulturna sala u školi Pinki opremljena je gotovo za sve sportske aktivnosti, ali s obzirom na starost stalno je potrebna neka popravka, u sali svakodnevno vežba 700 učenika i održavaju se i treninzi brojnih klubova. Najneophodnije je bilo renoviranje slačionica, što je urađeno zahvaljujući mesnoj zajednici Stara Pazova. Renoviranje slačionica samo je početak. Naredne godine bi trebalo da bude izvršena kompletna rekonstrukcija fiskulturne sale u školi Pinki. U holu pozorišta sinoć je održan posljednji ovogodišnji koncert klasične muzike. Predstavio se gudački kvartet Rošer iz Beograda, koji je izveo popularnu klasičnu i filmsku muziku. Pred 10 godina su nastali kao duo na inicijativu Radmile Vardalić i Dejana Rokvića, kasnije su se proširili u trio, kvartet, bend i kamerni orkestar, a danas svi navedeni ansambli čine muzičku instituciju Rošer. Ansambli beleže mnogobrojne koncerte kako u Beogradu, tako i širom naše zemlje i inostranstva. Od februara bit će nastavljeni koncerti klasične muzike u Staroj Pazovi, kada publiku očekuju između ostalih talenti iz staropazovačke sredine, a koji trenutno studiraju u inostranstvu. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove sastaće se sutra u 10. kolu Superlige sa Dinamom u Pančevu. Jedinstvo se sa 23 boda nalazi na 2. mestu na tabeli, Dinamo je 9. sa 4 boda. U 10. kolu Superlige odbojkaši Jedinstva će sutra u Staroj Pazovi dočekati Radnički iz Kragujevca. Utakmica će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca u 10. kolu Prve lige će igrati u Kraljevu protiv gimnazijalca.
Sutra oblačno i kišovito predviđaju meteorolozi i naravno malo hladnije, jutarnje oko 5, najviša dnevna do 9 stepeni Celzijusa. Toliko za ove vesti, vama hvala na pažnji.